Mlazni avion F-35B srušio se u utorak u Albuquerqueu u Novom Meksiku, pri čemu je povređen pilot koji se katapultirao iz aviona. Nesreća se dogodila oko 13 časova i 50 minuta po lokalnom vremenu južno od Albuquerque internacionalnog Sanporta, ubrzo nakon što je mlaznjak napunio gorivo u vojnoj bazi. Pilot, koji je bio jedina osoba u avionu, bezbedno se katapultirao i prevezen je u bolnicu Univerziteta u Novom Meksiku u stabilnom stanju, saopštila je gradska vatrogasna služba i vojni zvaničnici. F-35B, procenjen na 135 miliona dolara, krenuo je od objekta Lockheed Martina u vojnoj vazdušnoj bazi u Fort Worthu, Texas, do vazduhoplovne baze Edwards u Kaliforniji kada se incident dogodio.